الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بك يا رب وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبينا ورسولا. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا أمرنا، اللهم إن أصبتنا بشيء فرضنا بما قضيت لنا، واجعل آخر دعانا أن الحمد لله رب العالمين. خوال الله سبحانه وتعالى نكا سلامات السلام نبجيك بصانيكا محمد أن يقول جاسم بوروديس واصحابي سوانيك ويسيد بوروديسو نيغا دانا. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas potpomogne na dobro i činjenje dobre, da nas uputi na pravi put i podari nam njegovo slijeđenje. I molimo Allaha milostivog da se ovoga svijeta ne odemo da kao muslimani, a da nam Allah dželešanuhu upiše svaki korak do ovdje velikom nagradom koju ćemo se obradovati na sudnjem danu, i svakim korakom do ovdje obriše jedan od harama i grijeha koje smo počinili. Noćas, inšallahu ta'ala, govorimo o jednom čovjeku koji je živi dokaz da islam i da snaga islama koju Allah subhanahu wa ta'ala može podariti u nečije srce, može postaviti u nečije srce, može promijeniti tog života. Dakle, ta snaga imana, snaga vjere, koliko može promijeniti tok nečijega života, vidjet ćemo noćas od jednog od ashaba koji je, kako sam ja do sada i skoro smatrao, jedan od poznatijih ashaba, jer mi, eto, imamo priliku da se družimo ovim zadnjim predavanjima i viđanjima sa imenima koja su poznata muslimanima. Iznenadio sam se do jučer zapravo konstatacijom pojedine braće da nisu znali ko je Zubair ibn Avam. Eto, ja to mislim kad pomene čovjek Zubaira, da ljudi znaju ko je bio Zubair, ali očigledno nije tako. Tako da jedna od koristi koju ćemo imati ovdje, pored onih uputa i nauka od svakog od ashaba, jeste i to što ćemo naučiti malo više o ljudima koji su okruživali Allahovog poslanika sa osam. Dakle, ovaj čovjek po imenu Mughir ibn Šu'ba, radijallahu ta'ala anhu, jedan je od bliskih saradnika Allahovog poslanika sa osam. Kada kažem bliskih, onda mislim toliko blizak da je svoj život i tok života promijenio iz ljubavi prema Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovom poslaniku, ali salatu wasalam. I uistinu, kada kažemo da neko voli Allahovog poslanika, onda znači da on, kada čuje nešto od Allahovog poslanika, zna da je to vjerodostojno. On da prednost tome, pa makar njegova se razboritost, njegova se data situacija ne slaže sa tim što je od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Daću vam jedan jednostavan primjer. Mi danas ne možemo voljeti Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem do slijeđenjem njegovog puta, slijeđenjem njegove upute. I što ga više budemo slijedili, što mu više budemo pridavali značaj onome što je radio, njegovim poslovima nad onim što mi smatramo ispravnim, mi ga više volimo. A kazat ćemo zbog čega je jako bitno da volimo Allahovog poslanika, ali sa to sada. Čovjek sjedne, jel de, u raznim situacijama. Ali vrlo često možeš vidjeti danas ljude, mlade i stare, kako uzme ponekad nešto popit, nađe se neđe na ulici, možda se nađe u lokalu, neđe, i popije to stojeći na noge. Jedan običan, banalan primjer, kaže. Onaj ko voli Allahovog poslanika, ali sa to sada, i zna da je Allahov poslanik, sa Allahov sada, stalno pio sedući ili čučeći, sjeti se toga i nađe situaciju, ili čak i ako možda ima tu ljudi koji ćemo se možda smijati što to radi, jel, da čučne, dok pije, iako se nalazi na ulici, iako se nalazi neđe u marketu, ne znam ti gdje, on sedne i popije jer zna da je to Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio. Taj čovjek dokazuje da voli Allahovog poslanika svojim postupcima, s onim što zna od Allahovog poslanika, i on to slijedi. Iako možda ponekad izgleda čudno, pa makar ljudi pričali o njemu šta pričali. Dakle, daje prednost Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na svemu ostalom što daju ljudi, jer kako kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće okusiti slast imana čovjek dok mu Allah dželešanu i njegov poslanik, to jest
Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ne budu draži od svega na svijetu, pa i njegovog evlada i baba i majke i ostalog. I njega samog, po onome hadithu od Omer ibn Khattaba, radijallahu ta'ala anhu, koji vam je poznat, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo izliv ljubavi koji Omer osjećao prema poslaniku, sam pa rekao mu, ja Rasulullah, ti si mi, kaži, draži od svega osim od samoga sebe. Znači, sebe je malo više. I onda mu je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem zvukao ruku, kaže, nisi još dovoljno zreloga i potpunoga imana, pa se onda malo zamislio, jel? Sjećate se ove predaje, eto, samo ćemo ukratko pomenuti, pa je razmislio i kazao, Allahov poslanik će mi na sudnjem danu valjati više no samome sebi. Zato što ja bez zagovaranja Allahovog poslanika ne mogu ni maknut na sudnjem danu. Ne mogu ni da počnem sa polaganjem računa. Jesi Omere činio dobra djela, trudio si se, čuo si se harama, ali dok ti Allahov poslanik ne ode kod Allaha subhanahu wa ta'ala zagovarat se za početak suđenja, od tebe nema ništa. Znači, on mi je korisniji valjaniji od samoga sebe. Tako je da rekao, to je jedan razlog, drugi, hej, šta sam bio, subhanala, od čovjeka i nečovjeka prije upute obožavam kipa od hurmi, pa ga poslije toga pojedem, tako da obožavao kipovi, kamenje, tako dalje, onda došao Allah poslanik sa sebe, podučio me i otvorio mi oči, sigurno mi je najdraži, pa mu je dao ruku, kaže, volim te Allahov poslaniče više i od samoga sebe. Znači, voljeti Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, znači davati mu prednost u odnosu na ono što insan ponekada može osjećati od prohtjeva i strasti. Ovaj čovjek, Mughire ibn Šu'be, je bio nešto slično tome i znači čovjek koji je svakako potvrdio ljubav prema Allahovom poslaniku, alejhi ve sellem, i započet ćemo njegovu priču i događaj Sulhul Hudejbije. Znači, dogovor i primirje koje se potpisalo između Kurejšija, između muslimana, 5-6. Godine po Hidžri, na mestu koje se zove Hudejbija, nadomak Mekke, kada su muslimani, njih 1400, krenuli baviti umru. I tada još oni u ratu ratovali, prije toga bila, jel, bitka na Bedru, pa je bila bitka na Uhudu, pa je bila bitka na Hendeku, pa tu su se ljudi zamjerali, i onda Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem hoće da obavi umru, a nikakvog dogovora međusobno nije bilo. I Mekelijama, Kurejšijama, to biva teško i oni staju na ulaz Mekke, kaže, ne možete vi da uđete. Na šanse nema da vi uđete, ne možete da uđete. A da mi hoćemo, ljudi, samo da obavimo umru, ne može. I oni stanu tu i čekaju. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostane sa ashabima da čeka šta će se desiti, šta će Allah dželešanuhu u tome trenutku odrediti od zbivanja. Ovaj događaj koji ćemo sada pomenuti i ispričati ukazuje također na jednu jako bitnu stvar. Da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme shodno svome sagovorniku zna i obratiti se na taj adekvatan način. Dakle, ako u pitanju čovjek koji je edib, znači čovjek koji je intelektualac, književnik, voli malo poezije, ti biraš pravilno riječi, nikako ne smiješ pogrešiti u gramatičkim pravilima, pokušaš se potpomognuti kojim stihom i tako dalje, jer to je čovjek koji to voli, malo filozofije, malo ovoga. Dok insan koji je malo običan i ti mu počneš sad nešto dersit na jeziku koji on ne razumije, šta ono ispriča malo prije, lijepo biše pričao, ali ne znam šta je kazao. Dakle, to mi je ono kad čovjek sluša čovjeka i sve mu je to lijepo i kako je to izložio i predstavio, ali ništa ga nije razumio. To pokazuje da je tu došlo do razlike, odnosno razine između dvoje sagovornika, između onoga koji se obraćao i onoga koji je slušao. Tako da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme znao spustiti nivo obraćanja prema sagovorniku. Pošto su u Kureši vidjeli da Muhammed s.a.v. i njegovi drugovi neće tek tako da odu, odlučili su poslati mu nekog, bilo koga od Kurešija, da ide samo da im nešto kaže, da im obeća, i onda oni će, kaže, okrenut leđe i vratiti se za Medinu. Poslali su jednog čovjeka koji je bio poznat po prevarama, znači prevarant Žešić. I kad god kaže, tako ti je, to će tako biti, to laže čovjek, znači koliko je težak. I on prilazi još dok nije ni došao do Allahovog poslanika, ali sato salam, od muđize Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, bilo to što mogao da vidi čovjeka i ocjeni ga još od daleka. Muhammed, sallallahu alaihi wa sallam, bio Mekelija, on je živio sa njima. Zna svakog, i Šabana, i Hamzu, i Ibrahima, i znači svaki od njih koji su bili tu, svakog zna. I ne samo po imenu, nego i po osobinama. I kada je vidio ovoga čovjeka, rekao je,
prisutnima, dolazi vam čovjek velik prevarant. Znači, ovaj što vam dolazi, ništa mu nemojte obraćati pažnju, on će ispričati šta će ispričati, vi samo šutite. I došao on kod Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i kaže: Muhammede, znaš kako, mi ćemo se dogovoriti lako. Znači, to su oni ljudi koji obično hoće samo da prođu. Lako ćemo mi, lako ćemo, ti, brate, ti ovo. Znači, subhanallah, Muhammed sallallahu alaihi wa sallam samo šuti, ignoriše ga, sluša, dok ovaj čovjek više nije ispričao što je ispričao, ustao je otišao korećima i kazao: Muhammed mi ništa, kaže, ne priča. A da nije mi se, kaže, nije obratio. Demek, ne daje težinu tom njegovome govoru zato što je lažac. I Kurešije su shvatile da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem hoće da pregovara sa ozbiljnim čovjekom. Prilazi jedan naredni sagovornik kojega su Kurešije odredili, kazali: neka nam otide umjesto nas da govori ovaj što je predstavnik Abesinaca. Znate, je jedan od predstavnika i kraljeva Abesinaca, došao je da obavi umru i hađi njegovi preci u Meku, svidjela im se Meka i iz ljubavi prema Kabi koju su osjećali. I žrtava koje su prinosili, jer Abesinija je bila odmah preko puta mora, jel? Nadomak arapskog poluotoka. I oni su uvijek dolazili obaviti hađi, obaviti umru, na takav način kakav su obavljali. Dakle, kao što se to obavljalo u vrijeme džahilijeta. I kada su njegovi prijatelji došli u Meku, iz ljubavi prema Meki oni su ostali tu, da borave tu, i nastanili su u Meki i postali su od velikih uglednika Meke. Tako da njihov predstavnik i njihov kralj je volio Meku i svakoga onoga koji je znao prinijeti žrtvu kod Allahove kuće, Bejtel Harama, odnosno kod Kaabe, on je kod njega bio vernik. Znači, jesi došao ti, kakav god da ti je din, nebitno, jesi došao da prinese žrtvu kod Kaabe, ti si, kaže, vjernik. I kada je on počeo prilaziti Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, rekao je prisutnima: dolazi vam čovjek koji voli Allahovu kuću. Voli Allahovu kuću. I rekao im je: pustite žrtve sa kojima ste došli. Jer su ashabi donijeli i ponijeli sa sobom kurbana koje su htjeli da zakolju nakon obavljene umre tamo. I kada je ovaj prilazio, još nije ni došao do Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, vidio je na stotine kamila, na stotine ovaca. Šta je ovo, ljudi? I oni su prišli i rekli mu: ovo su žrtve koje smo mi sa sobom ponijeli i kako bi ih zaklali zarad gospodara ove kuće i podijelili kao sadaku. A oni nam tamo, ljudi, ne daju. Misleći na Kurešije. Koji je to haber bio i udarac na ovoga čovjeka? Nije ni otišao kod Muhammeda s.a.v., okrenuo se nazad i otišao kod Kurešija. Ljudi, tako mi Allaha ima da pustite ovaj narod da prinese žrtvu i podijeli je sadako zarad Allaha azza wa jalla, ili ću narediti svim Abesinicima unutar Meke u jedan glas da skoče pa da vas izbace iz Meke i da mi preuzmemo, kaže, upravo sa Kabom. Subhanallah, toliko su bili brojni, toliko su bili jaki i zaprijetio im, ako im ne date da prođu, i oni su kada pusti, smiri se, nemoti, i onda su vidjeli da moraju pregovarati, moraju nešto napraviti, ali ovaj čovjek, on je beduin za ove stvari, on ne zna kako to ide. I rekli su: daj da im pošaljamo nekoga ko zna sa tim edebima kraljeva i tako dalje, tako dalje. Poslali su Urve ibn Mas'uda. E sad, odavde počinje govor o našem noćašnjem drugu i drugu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i našem uzoru Mughir ibn Šu'bi. Ovaj Urva ibn Mas'ud, on je bio amidža Mughire ibn Šu'be. Ali ne samo to. On je bio i kralj Taifa. Poznatog onog Taifa, jel, koji je najbliži grad Mekki, od kojeg je isteran zapravo i poslanik sallallahu alejhi ve selleme, i dolazio iz plemena Thaqif. Tako da mu je naziv bio Urva ibn Mas'ud al-Thaqafi. To je poznato pleme i veliko pleme na arapskom poluostrvu. I pošto je on bio kralj, znao da vlada s kraljevima, on se tako i ponašao kao kralj. Nije bio čovjek koji je znao da se spusti na niži nivo, jel, da hode ka beduin, nego je on bio nadmen, nagizdan, arogantan, da ne kažemo i ohol, jel? Svakako ohol. I otišao je
da kaže sad i pregovara sa Allahom poslanikom, kad ga je vidio Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem, rekao, sada vam dolazi čovjek koji je nadmen. Čovjek koji je ohol. Znači, on nije od običnih ljudi, tako da mi moramo pred njim da pokažemo ono što on zna da vrednuje i cijeni. Šta kraljevi cijene, inače? Cijene poslugu koja kruži oko njih. Cijene kralja prema njegovim službenicima. Ako službenici bivaju oni koji su hitri, brzi, nalaze se na usluzi, spretni, oni kažu, ovaj kralj je izvanredno, ovaj vredi, nema, ne pita. I Allah poslanik s.a.v. je tom prilikom pozvao Ebu Bekra Sidika i pozvao je Mughire ibn Šu'be. Mughire ibn Šu'be, braćo, bio je po svome stasu jako velik čovjek i krupan čovjek. Kažu, kad bi zjahao magarca, njegove noge bi išle za magarce. Toliko je bio dugačak. I bio je jako snažan i hrabar. I uglavnom, bio je, pored svega toga, lični telohranitelj Allahovoga poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Nije davo da kane jedna kap na Allahovoga poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kamoliti nešto više. I kada je prišao Urva, došao je s onim nadmenim jelde stavom i rekao mu, o Muhammede, ti i ova rulja sa ulice sa kojom si došao, kada bi ti mi zaprijetili, kada bi do nočega došlo, oni bi se, kaže, odma od tebe razbežali. Nemoj misliti da će ti oni pomoći nešto u ovome što mi imamo sada da ti iskažemo i sa čim možemo da ti izađemo, dakle od vojske. Ponižava Allahovoga poslanika, ponižava ashabe, ponižava sve. Dakle, nadmeni stavio takav. Vi ste niko i ništa, nitkovići, a mi smo oni koji su moćni. Ebu Bekr Sidik, radijallahu ta'ala anhu, ovo je jedna od rijetkih prilika gdje je Ebu Bekr Sidik psovao. Direktno je opsovao Urva i rekao mu, idi poljubi Lata, tvojega boga, tamo gdje ne treba. I ova, kako si ti meni da kažeš to? Pošto je bio on također sa maskirnom uniformom, jel? U štitu čitav, sa šlemom na glavi. Idi tamo gdje ne treba. Ko je ovo Muhammede? Rekao me Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ovo je Ebu Bekr. Ebu Bekr as-Siddiq. Da mi nije, kaže, jedan put valjao i učineo mi uslugu, ne bi se, kaže, ovo tako završilo. Nemek, povredio mu je ego. Niko se nikada nije protivio Urvao. Ko je smeo da mu kaže riječ? Dobro, sada već moramo da pričamo. Ajde pregovaram. Ja mi krenuo sa lijepim. Gledaj, Muhammede, naši, kako su Arapi imali za naviku. Čim dođe do pregovaranja, oni se late za bradu. I onda te primaknu i počne, znaš, mi bi mogli ovako, mi korešijem, jo. I što je krenuo da uhvati bradu Allahovoga poslanika, sallallahu alaihi wasallame, Mughire ibn Šu'be, ga je mačem, odnosno sabljom, udario njegovom ivicom po ruci. Što ga zabole. Nikoga nikada nije udario. I on tako nastavlja priču, znaš, Muhammede bi mogli lijepo, Kurešije hoće da naprave dogovor, to bi trebalo, i on ponovo krene za bradu Allahovog poslanika, pa, još jedan put ga udri po ruci. Ubi ga, znači, po srcu. Ovaj se već uznemirao. I pošao po treći put, on priča sa poslanikom, po treći put hoće da uhvati Allahovog poslanika za bradu. Mughire ga je toliko jako udario da mu je skoro, kaže, onesposobio ruku. I on je samo povukao ruku i rekao mu je Mughira, ako hoćeš da se kući vratiš sa tom rukom, a da ti jedna od te dvije ne ostane kod nas, nemoj više da si pružio ruku ka Allahovome poslaniku. Subhanallah, alaihi salatu wasalam. Znači, ne da da ga takne. Ko je ovaj ovako grub, kaže, ovaj ovako žestok Muhammede? Muhammed sallallahu alaihi wasallam osmehnuo se i rekao, ovo je Mughira ibn Šu'be, tvoj bratanac. Bratanac, ti prevrtljivče, do juče sam, kaže, ja plaćao za tebe krvarinu
Ruke sam jedva od nje otro i ovako mi vraćaš. Šta je zapravo htio Urva da kaže s ovim? Nakon ovoga se Urva vratio kod Kurejša i rekao, slušajte, bio sam kod mnogo kraljeva, bio sam kod Kisre, bio sam kod Kajsara, bio sam kod Herakla, bio sam kod Mukaukasa, bio sam kod mnogih kralja, bio sam kod Neđaša u Abesini. Nikad nisam vidio ljude da su toliko požrtvovani za svoga kralja kao što su ashabi za njegovoga, za njihovog vladara ili kralja, to jest poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Ako bi se, kaže, samo malo oznojio, oni bi pohitali da mu znoj sa lica obrišu. Ako bi samo htio, kaže, nešto da potraži, što otvori usta, kaže, petorica već krenu da ga poslušaju. Ako bi se abdestio i oprao ruke, kaže, pobili bi se međusobno ko će uzeti tu vodu, te se sa njom namirisati, za sebe je sačuvati. Nikada nisam vidio da ikoga toliko vole kao Muhammeda njegovi drugovi. Ali salatu wasalam. Šta je to Mughire uradio da bi se morala plaćati krvarina za njega? Kazuje nam njegov početak upute i njegov početak islama. Naime, prolazila je jedna od karavana pored Taifa i krenula da trguje u Bahrein. Bahrein koji je bio već malo podalje od Taifa, čak nekih 1000 kilometara. Trebalo je da se ide sa karavanom tamo, da se trguje, da se isproda i da se onda vrate sa tim darovima. U tome putu imali su puno kamila, jel, po 500, 600, 700 pa 1000 kamila. Nisu mogli oni angažovati stražara da im čuvaju te karavane, pa bi obično u neko od plemena iznajmili njihovu zaštitu, platili onog koji će čuvati, tako dalje, što mi je bilo isplativije. I jedan od tih ljudi je bio i Mughire ibn Šu'be, jer su i ti ljudi zapravo dolazili iz plemena Thaqif, samo iz drugog ogranka. Pa su otišli u Bahrein. I u društvu oni su sa Mughirom u putu toliko lijepo pristali jednim drugima da su ga zahajali, rekli, ajde ti sa nama da nastaviš do Bahreina. Da mi, kaže, završimo posao tamo. Kad su otišli u Bahrein, prečekao je Mukaukis, vladar Bahreina koji tada još uvijek nije bio musliman, i tamo im dao darova, znači dočekao ih kao predvodnike Arapa i tako dalje. I u svemu tome, Mughire čitavo vrijeme ostao u sjeni. Pita on njih, ko je ovaj sa vama? Njih je bilo 13-orice. Ko je ovaj sa vama? Niko, kaže. Nisu ga čak ni predstavili da im je iz njihovoga plemena. Pa kada im je, kaže, Mukaukis dao darova, zbog toga što su donijeli robe, zbog toga što sa njima održavaju tu trgovinu, i oni otišli da kupuju i trguju po pijacama, Mughire je išao za njima iščekujući da mu nešto, barem nekakav poklončić, ne poklone. Pa mu ništa nisu poklonili, niti su mu ništa kupili. I onda je to palo teško, ponizili ga pred Mukaukisom, Nitković. Vole samo da ga iskoriste tamo, po tim pijacama ništa nisu uzeli i njemu to bude toliko krivo da ga šeitan, la'natullahi alejhi, lati u putu i nagovori na jednu jako, jako ružnu stvar. Kada su se vraćali, pošto su oni već veselili uspješnu trgovinu, počastili se pijankom i pozvali Mughira, ajde ti sa nama. Kaže, ja ne mogu, danas sam nešto bolan, stomak mi je, kaže, slab. I oni su pili dok se nisu napili. Mughira je ustao i poubijao sve te ljude, svih njih 13-oricu u jednoj noći. Uzeo im čitav taj imetak i karavanu koju su imali i pobjegao u Medinu. Kad otišao u Medinu, rekao je, ja Rasulullah, ja hoću da postanem musliman. Ja hoću da postanem musliman. I onda mu je poslanik, sallallahu alaihi wa sallame, rekao, primit ću tvoj islam. A ovo, kaže, što sam donio sa sobom, to hoću, kaže, da podijelim sa vama. Ali mu je rekao Allah, poslanik, sallallahu alaihi wa sallame, ovaj tvoj imetak neću primiti. Znači, on je zarađen i uzet na prevaru. Ti si prevario te ljude, poubijao ih sve, i uzeo njihov imetak. Znači, to je jako teško. Težak i veliki grijeh i haram. Ali je Mughire nakon toga
iskazao iskreno pokajanje. Međutim, šta se desilo u Taifu? Kada su čuli roditelji i rođaci ovih 13-orice šta je uradio Mughire, htjeli su prouzrokovati i započeti rat sa plemenom iz kojega on dolazi i da se ljudi međusobno poubijaju. Sve dok nije stao Urve, ovaj njegov amidža koji je bio kralj, na stranu i rekao, ljudi, ja ću vam platiti krvarinu za svu 13-oricu. Znači, na mene je krvina, tako da je sprečio jedan rat i krvoproliće zbog tog čina koji je uradio Mughire. Mughire nakon toga bio jako prisan drugi, kao što smo rekli, telohranitelj Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koji je odlazio sa njim u svim bitkama i niđe ga nije ostavljao. Tako da za njega važi jedna od specifikacija, a to je da Arapi imaju mnogo lukavih ljudi, ali najlukaviji su četvorica. I među njima se spominje Mughira ibn Šu'be. Ljudi koji su bili sa Mughirom kažu i koji su ga poznavali dobro, on je čovjek koji je toliko snalažljiv, toliko lukav, kada bi u jednome gradu imalo 8 izlaza i nikako se ne bi izašlo do sa nekim lukavstvom, Mughire bi izašao na sva ta vrata bez ikakvoga problema. Dakle, mogao bi da se snađe, znači u trenutku bi mogao da se snađe. Dokle je on dostigao deređu i ljubav prema Allahom i poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, pokazujem jedna predaja koju sam Mughire prenosi. Kaže, nakon što su ukopali Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, i Ali radijallahu ta'ala anhu izašao iz mezara u kojem je spušten Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže Mughire, ja sam izbacio prsten sa ruke, to jest bacio prsten sa ruke. I rekao sam, o Ebu Hasane, misleći na Aliju, pade mi prsten. Pa mi je rekao Ali, uđi i uzmi ga. I onda sam, kaže, sišao i uhvatio za ruke Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Tako da sam ja posljednji čovjek koji je dodirnuo Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, na dunjaluku. Subhanallah. Samo zbog toga što je volio Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, smišljao je način kako da bude čovjek koji će posljednji uraditi to što je uradio. Iz ljubavi prema njemu prenosimo jedan hadith koji se prenosi od Enes ibn Malika radijallahu ta'ala anhu. Nakon mojega primanja Islama, nijedan me hadith nije obradovao kao hadith od Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, u kojem je jedan beduin došao i pitao Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme kada će nastupiti sudnji dan. Pa ga Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme pitao, to tebe ne treba da brine, jel? Kad će nastupiti to, šta si ti pripremio za sudnji dan, to je bitno. Rekao je, ja Rasulullah, nisam pripremio puno niti namaza, niti puno posta, nisam neki čovjek, kaže, koji je mnogo sebe angažovao, ali volim Allaha i njegovog poslanika. I onda mu je poslanik, ali sa to sam nam rekao, onda ćeš biti sa onim koga voliš. To je hadith koji bilježi Imam Buhari i zbog toga smo mi započeli naše druženje sa ljubavlju prema Allahovim poslanikom, sallallahu alaihi wasallam, jer Enes ibn Malik kaže, ja volim Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, ja volim Ebu Bekra Siddiqa, ja volim Umar ibn Khattaba, radijallahu ta'ala anhuma, iako nemam njihova djela, nadam se da ću biti sa njima u džennetu. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da mi budemo od onih koji će biti u društvu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme i ashaba na sudnjem danu i u društvu njih u džennetu al-firdausu. Amin, Allahumma amin. Mughira, kao što smo rekli, nije samo čovjek poznat po lukavstvu u tom segmentu, nego i zbog toga što je stekao poverenje mnogih ashaba, među njima je Ebu Bekra Siddiqa radijallahu ta'ala anhu, koji ga je postavio namjesnikom za Jemen, pa je on uspio smiriti pobunu koja se pojavila u Jemenu u jednom od tih tvrđava i gradova svojom borbom i žrtvom na Allahom dželešanu putu. Za vrijeme Umar ibn Khattaba radijallahu ta'ala anhu bio je emir i predvodnik u Basri i Kufi.
Čak što više, prenosi se da je bio i predvodnik u Bahreinu. Vezano za ona ljudima u kršenju Allahove Đelešanuhu granica, smišljali su nekakav način kako će ga oni mać sa sebe, kako da smene Mugiru, jer im se nije sviđalo to što je on toliko čvrst. Dakle, taj čovjek se nije sviđao ljudima koji su tek novi u islamu, a koji je volio implementirati sve što je Allah Đelešanuhu naredio. Pa je jedan od njihovih predstavnika rekao, pustite vi mene, samo mi sakupite, kaže, 100.000. Ne zna se da li je bilo 100.000 srebrnjaka ili zlatnika. I onda su otišli kod emirul mu'minina, Omer ibn Khattaba radijallahu ta'ala anhu, ponijeli tih 100.000 i ovaj mu čovjek rekao, o emirul mu'minin, ovaj imetak je Mughire ostavljao kod mene, a uzimao ga je, kaže, od državne kase. Ja sam samo došao da ti kažem. Subhanallah, kakvih planova ljudi prave, kakvih smicalica, kakvih afera, mislim, to je tad bilo nemoguće odbraniti se. Bilo je nemoguće odbraniti se i Emir Mu'minin odmah zove Mughiru i rekao, Mughira, došao mi je Duhkan, predvodnik iz Bahreina, i kaže da si uzeo 100.000. Allahu akbar, Mughira zna da ne može da kaže, laže, nije tačno. Nema dokaz za to, pa je mu rekao, laže Emir Mu'minin. Nije bilo 100.000, nego 200.000. Subhanallah. Znači, nije 100, nego 200.000. Da mu natovarim još 100.000 i on ukru. I onda zove Emirul Mu'minin ovoga Duhkana. Ti si, kaže, od njega uzeo 200.000. Laže Emirul Mu'minin, laže, ništa nije kod mene ostavio. Subhanallah, tada je Emirul Mu'minin shvatio da ovaj čovjek laže. Pa zašto si onda to na njega potvorio? Kako bi ga ti, kaže, smenio? I zove Mughiru. Ja Mughira. Kako si, kaže, dozvolio da kažeš to što si kazao? Dakle, snašao se u toj situaciji, subhanallah, za vrlo kratko vremena. To pokazuje koliko on bio razboriti, kako smo rekli, lukav. Kaže, ja Emir Mu'minin, uradio sam to što sam uradio zbog toga što me oklevetao. Oklevetao me i hteo sam da ga ponizim i uznemirim kao što je on mene ponizio. Pa ga je Emirul Mu'minin smenio iz Bahreina i postavio ga je u Basri. U Basri su ga optužili da je učinio blud. Pa ga je Emirul Mu'minin pozvao i te svedoke koji nisu adekvatno svedočili, niti su imali dokaza, pa je svu trojicu uhvatio od tih svedoka i prebio po 80 bičeva svako od njih dobio zbog potvore koju su izvršili prema ovome sahabiju Mughiru ibn Šu'be. Također, za vrijeme raskola koji se desio između muslimana, za vrijeme te fitne koja je nastupila sa Muavijom i Alijom radijallahu ta'ala anhu, on se u potpunosti povukao. Tako da nije volio učestvovati ni u jednoj od bitaka, niti da podigne sablju na jednoga od muslimana. Nakon što se to završilo, dao je prisegu Muavije radijallahu ta'ala anhu i onda je sa Allahovom voljom borio se protiv onih koji su zapravo od Havariđa, sekte koja je izišla i proizišla iz potomaka jednog čovjeka koji je Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme kazao, Muhammede, budi pravedan. Kako se desilo? Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem podijelio ratni plijen i došao čovjek kojem nije bilo pravo, jel? Nije dobio ono što je on želio da dobije i rekao, ja Rasulullah, i'dil, Allah poslaniče, budi pravedan, nemoj da zakidaš, jel? Nisi ovo kako treba podijelio. I Omer ibn Khattab nije imao kut. Allah poslaniče, da, ono čovjeku glavu da odrubimo, nemoj da dozvoliš ovo da priča. I kaže Rasul sallallahu alaihi wasallam, ostavi ga Omer. Iz njegovoga roda izaći će ljudi koji će mnogo učiti Kur'an. Učit će Kur'an. Ali im neće prelaziti više od grkljana. Znači, neće odlaziti niti u crce, niti će odlaziti do njihovog razuma. Nego samo lijepo će učit. Izlazit će iz dina, iz vjere, kao što izlazi strijela iz luka. Znači, ostavi ga. I zaista iz tog plemena
izašlo iz njegovog plemena, izašli su takvi ljudi za koje Allaho poslanik sallallahu alaihi wasallam kazao doći će mladići ili doći će ljudi koji su mladi u islamu. Mladi u islamu koji će učiti i ponavljati govor najboljega čovjeka. To jest citirat će hadithe, omalovažavat će bogobojaznost drugih, a svoju će uzdizati. Borite se, kaže, protiv njih i ubijajte gdje stignete. Subhanallah, zato što je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao koliko je njihova prijetnja. I zaista, ova frakcija i ova grupa ljudi sebi je dozvolila da čini nasilja i zla prema muslimanima i prema ashabima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koje oni nisu okusili ni od najvećih neprijatelja i dušmanina ovoga dina. Pazi, je Mughire zauzeo čvrsta protiv njih i borio se protiv njih. Druga njegova stvar koju on, sa kojom je također bio poznat kod Allaha subhanahu wa ta'ala i sa kojom se zapravo i prepoznao i postao poznat, jeste njegov odgovor jednom od vojskovođa Bizantinaca, odnosno Fursa, Persije, Rustuma, koji je pozvao da nekoga od Arapa dođe i pregovara sa njim. To je bilo na bitci na Kadesiji, kada je u vrijeme Omer Hataba radijallahu ta'ala anhu širila se islamska država i stigla do granice Persije i kada su već trebali da osvoje Kadesiju. Tada je došao Rustum sa ogromnom vojskom od 40.000 i pozvao da neko dogovori od njih. Došao je Mughire ibn Šu'be, oni su dali njega, zato što je lukav, razborit i zna da nađe odgovor u svakoj situaciji. I kaže Rustum, šta ste vi? Šta ste vi? Nije bilo pitanje ko ste vi, jer kad si ko, onda si čovjek, a kad si šta, možeš biti i stvari, hajvan. Znači, njegovo pitanje je šta ste vi? Ljudi koji su najnazadniji, gladni već to bili, nikakav hajir od vas se video nije. Nikakva korist, niste, kaže, ništa ni uradili, niti imali. Ponižava ga, baca ga dakle na tlo. Ko ste vi? Došli ste ovdje kod nas, civilizacije, da vi, beduini, jurite za kamilama, došli ovdje da sa nama ratujete. Šta hoćete? I ovaj odgovor koji je uslijedio je bio pravi udarac na ovoga vojskovođu sljedećim riječima. Znate šta, kaže vojskovođo, ni jednu riječ od koje ste rekli ja ne poričem. Sve što ste rekli je istina, ništa niste izostavili. Kaže, mi smo narod koji je obožavao kipove, bacao se po kamenja, živio u bedi, jurio po kamila, nikada nam se nikakav hajir nije video. Pa nam je došao ovaj čovjek koji je kazao da je poslanik i obećao nam je džennet ukoliko budemo ratovali i borili se na Allahome dželešanuhu put. Pa zbog toga iza mene imam vojsku koja toliko želi jednu od dvije. Ili da pogine na Allahovome putu, ili da ostane i upravlja sa vama i sav taj vaš imetak otme. Znam, kaže, na stotine onih iza mene koji jedva čekaju ovaj ogrtač sa tvojega ramena da uzmu. Ovaj se skamenio jer oko njega bila vojska čitava. A on sam priča sa takvom smjelošću i takvom hrabrošću da je čak malo i poljuljalo, što znači mi se vas ne bojimo, a sigurno ćemo vas pobijediti. Tako da je ovaj odgovor skamenio srce Rustuma i svih učesnika i on je na toj bitci izgubio oba oka te je ostao slijep. Ono od čega je također od lukavstva sa kojima je on bio poznat jeste to što je bio čovjek koji je mnogo volio žene. Eto, znači, ashabi, ljudi sa kojima Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan. Zbog čega? Jer je on od ljudi kojima Allah dželešanu objavljuje ajet nakon bitke, dakle nakon onog dogovora na Hudejbi, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo prisegu od svih 1400. I tom prilikom je objavljen
ajet u kojoj Allah subhanahu wa ta'ala kaže a'udhu billahi minash shaitanir rajim inna alladhina yubay'unaka inma yubay'un Allah yadullahi fawqa aydihim. Oni kaže koji ti daju prisegu, oni daju prisegu Allahu subhanahu wa ta'ala, njegova ruka iznad njihovih. Pa inna alladhina yubayyunaka tahta ash-shajarati radiyallahu anhum wa radu an, kaže radiyallahu an alladhina yubayyunaka tahta ash-shajarati, on zadovoljan sa onima koji daju prisegu tebi ispod drveta, pošto se nalazi ono na Hudejbi jedno drvo i ashabi su dolazili kod Allahovog poslanika sa sami dali mu prisegu kod toga mjesta, kaže Allah dželešanu je zadovoljan sa onima koji su ti dali prisegu ispod drveta. Mughir ibn Shu'b je među njima. Tako da Allah dželešanu zadovoljan sa njim. Tako da ovo moram da pomenem prije nego što spomenemo njegovu ljubav koju ima prema ženama. Kaže se da se oženio preko 80 puta. Znači, to je bio čovjek eto, koji imao jako veliku ljubav prema toj sferi života. I kaže jednom prilikom, kada je bio ranjen na Kadesiji, došao je ranjen kako bi ga jedna žena iz plemena Taj liječila. I dok mu je sašivala stomak, on je gledao u nju i rekao, jesi ti kaže udata? Podsjeća me na neku od braće koji kad su bolni razmišljaju o drugoj i trećoj. Dakle, i on tako kaže, u tome trenutku razmišlja, jesi ti udata? I ona ga je pitala, u ovome u čemu se nalaziš, nemaš ništa drugo da pitaš sem toga? Znači, to ti je najveća briga. I kaže također, u jednoj od predaja, nikada me niko nije prevario, osim jednoga mladića, iz mojega plemena. Venčao sam, odnosno nisam venčao, nego sam verio jednu djevojku i nakon što je on saznao, prišao mi je rekao, ja Mughira, ja Emir Mu'min, o vođa pravovjernih, pošto on bio vođa svojega plemena. Vidio sam čovjeka kako ljubi tu ženu. Samo ti kažem. Bio čovjek i vidio sam ga kako je ljubi. I Mughira to se pokvarilo srce. Otišao je, pokvario je hutube sa njom, pokvario je veridbu i vratio se kući. I nedugo poslije toga otišao mladić i oženio istu djevojku. On je hajo, znači odranije i oženio je. Pa zar mi ti ne reče, dječače, da si je video kako ljubi čovjeka? Jesam, kaže. Ljubila je svojega baba kad je bila mala, vidio sam to. Tako da ga je svojim lukavstvom nadmašio. Također još jednu od njegovih poznatih izreka sa kojim ćemo inša Allah završiti naše druženje noćas, jeste također o ženama. Znači moram da pomenem to, je Allah dželešanu zadovoljan svojim čovjekom, nemojte zaboraviti. Kaže, čovjek koji je oženjen sa jednom, onaj koji ima samo jednu ženu, on ide u goste kad ona ode u goste. Jer nema drugi, otišlo ono goste i on kode u goste. Kad je bona, i on je bon. Kad ima mjesečni ciklus, i on ima mjesečni ciklus. Kada ima postporođajni period, i on ima postporođajni period. A čovjek kaže, kad ima dvije, on se nalazi između dvije vatre i konstantno je, kaže, u ratu. A kad je sa tri, onda je u blagodati, a sa četiri blagodati je, kaže, još veća. Tako da je to bila njegova izreka i ono što je on volio. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da mu džennetul firdevsu podari nebrojeno žena sa kojima se nikada neće nasladiti do kraja i da nam Allah subhanahu wa ta'ala podari upute sa kojim je on zadovoljan i da nam Allah dželešanu podari smjernice po kojima se mi možemo vladati. Amin Allahumma amin. وقولوا قولي هذا واستغفر الله لكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم والسلام عليكم ورحمة